Sredinom protekle sedmice Beograd je bio početna tačka jednog novog automobilskog putovanja. Brand Jetour zvanično je započeo svoje balkansko poglavlje događajem simboličnog naziva The First Journey, označavajući ulazak na tržište Srbije i početak regionalne priče. Lansiranje u Beogradu ima posebnu težinu. Srbija postaje drugo tržište Jetoura u Evropi, ali prvo na Balkanu. Time ovaj grad dobije ulogu polazne tačke za šire, regionalno širenje jednog od najbrže rastućih SUV brendova na globalnom nivou. Iza dolaska Jetoura stoji ATMO Group, međunarodna distributerska grupa koja na Balkanu gradi dugoročnu multibrand strategiju. Jetour se pozicionira u višem segmentu masovnog SUV tržišta, sa ambicijom da premium elementi, dizajn, tehnologija, komfor i upotrebljivost budu dostupni stvarnom životu, a ne samo na papiru. Centralni trenutak večeri bila je regionalna premijera modela Jetour T2. Robusan, avanturistički SUV, razvijen na savremenoj platformi sa pametnim pogonom na sva 4 točka i jasnim lifestyle karakterom. T2 pokazuje u kom pravcu se brend razvija, prema vozilima koja jednako dobro funkcionišu u svakodnevici, ali i izvan asfalta. Ulazak na tržište, međutim, počinje modelom Jetour Dashing, modernim SUV-em snažnog dizajna, naglašene digitalne povezanosti i bogate serijske opreme. U narednoj fazi ponuda će biti proširena modelom X70+, porodičnim SUV-em sa 7 sedišta, fokusiranim na komfor i duga putovanja. Poseban akcenat stavljen je i na korisničko iskustvo. Prodaja, servisna mreža, postprodajna podrška i 7-godišnja garancija jasno poručuju da Jetour na Balkanu neće biti prolazno, već sa ambicijom dugoročnog prisustva.